Umesto na centralnom trgu manifestacija Banatske vredne ruke održana je u Zrenjaninu 19. put, a zbog najavljenog lošeg vremena organizovana je u foajeu Narodnog pozorišta Toša Jovanović. Veliki broj učesnika i raznovrstan program obeležili su i ovogodišnji skup, čiji organizator je turistička organizacija grada Zrenjanina uz podršku kompanije Gomex. Za najmlađe je organizovana dečja radionica sa temom oslikavanja medenjaka, a brojne organizacije i udruženja nadmetali su se svojom ponudom raznih đakonija. U konkurenciji su bila tradicionalna jela, kolači i peciva, zatim nova jela kao i sveukupni nastup. Takmičili su se gradnolički biseri iz Zrenjanina, Udruženje za negovanje tradicije Smart Dositej, Zeleno polje, Mesna zajednica Sava Kovačević, Centar 023, Harmonija iz Araca, Asocijacija žena iz Banatskog Despotovca, Klub žena Belo Blato, Udruženje žena Vredne ruke iz Botoša, Asocijacija žena Srbije Mesne zajednice Elemir, Asocijacija žena Srbije Tradicije iz Elemira, Asocijacija žena Srbije Mesne zajednice Klek, Udruženje Veliko srce iz Lazareva, Aktiv žena Saveza invalida Rada Đurđevak iz Melenaca, Klub žena Mužlja, Udruženje za negovanje starih običaja Remus iz Mužlje, Udruženje žena Orlovat i Asocijacija žena Tamički cvet iz Tomaševca. Žiri je odlučio da prvu nagradu u konkurenciji tradicionalnih jela kolača dodeli Udruženju žena Dosite iz Zrenjanina, drugo mesto zauzeo je Klub žena Belo Blato, a treća je Asocijacija žena Tradicije iz Elemira. U nadmetanju u pripremi peciva najbolje su bile žene iz Udruženja Gradnolički biseri, druge su bile članice Asocijacije žena iz Kleka, a treća iz Asocijacije žena iz Banatskog Despotovca. Novo jelo, kolače, najbolje su spremile članice Udruženja žena Zeleno polje, druge su bile učesnice iz Mesne zajednice Sava Kovačević, a treće iz Udruženja Centar 023. Najbolje novo pecivo spremile su članice Udruženja Remus iz Mužlje, drugoplasirane su Melečanke iz Udruženja Đurđevak, a treće članice Kluba žena iz Mužlje. Najvišu ocenu za ukupan nastup zaslužile su članice Udruženja Vredne ruke iz Botoša. Deo manifestacije bio je i nastup Bilje Krstić i njene grupe sa etno repertoarom. God.
Morda šeta vam opreće u selo, a